بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle vale. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu dželle vale i doliko je. Neka je salavat i selam na Allahov poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu dželle vale ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle vale podari svoje dobrote, blagodati, milosti. Pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, time ga popraviti. A doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Sretna kuća, je li tako? Naslov predavanja. Sretna kuća. Nešto što svako od nas priželjkuje. I svako od nas želio bi da živi u takvoj kući. I ova tema prijeko je potrebna svima nama, bez izuzetka. I sa ovom i sličnim temama trebamo živjeti. Da bismo živjeli, na početku vas napominjem kako se traži znanje. Jel' tako? Moramo. Da bismo živjeli sa ovom temom, moramo je naučiti. Kako je naučiti? Kako je učiti? Dakle, nemojmo nikada zaboraviti na koje god dođemo predavanje, onih 6 ili 5 konkretno vezanih za nas, radnji koje moramo imati pri sebi da bismo bili iskreni u traženju znanja i da bismo postigli znanje koje nam se govori. Na prvom mjestu je bilo da budemo smireni na svom mjestu gdje sjedimo, pa se ne okrećemo lijevo ili desno. Onaj koji ne može takav da bude, neka drugog ne dekoncentriše, neka izađe. Dakle, onaj koji tvrdi da iskreno dolazi i traži znanje, on je smiren na svome mjestu, posmatra predavača i sluša predavača. Onaj koji tvrdi, a mnogi od nas tvrde, neće niko reći ne, ja sam došao zbog nečega drugog, sve jedan od nas će reći da je došao iskreno radi Allaha, a najmanje svoga predavanja posvijeti predavaču. Osvrni se tamo, osvrni se ovamo, zaviri ovaj mobitel, zaviri onaj mobitel, najmanje vremena posvijeti predavaču. Njegova tvrdnja da je iskren u traženju znanja, neka je okači negdje tamo. Zatim, kao što se skoncentriše svojom spoljašnjošću, isto tako svojom unutrašnjošću, da razmišlja o onome što mu se govori, ne samo dakle da gleda kroz predavača, već dakle da gleda u predavača i da upija ono što mu se govori. Ma kakva tema interesantna bila i potrebna bila, ako je on odlutao negdje tamo sa svojim mislima, ništa ono te teme neće uhvatiti, pofatati. Zatim što ne bude jasno da obavezno pita, da sam ne zaključuje, kasnije tamo sam tumači, već obavezno, nije mi bilo to jasno, na kraju predavanja da pita. Kako da tvrdi da je iskren došao radi Allaha ovdje, da od sebe otkloni neznanje, da se poduči bitnoj temi, mnogo šta mu nije bilo jasno i odlazi sa tim nejasnoćama. Zatim da to zapamti ili da zabilježi na neki način, da to ima pri sebi, jer je to bitno. Na takav način će se upoznati i od sebe otkloniti neznanje koje je imao do tada. Dakle, da zapamti ili da zapiše. Zatim da radi po tome. Da živi s onim što je čuo, što je naučio. Pa dakle, i ova isto tako tema. Svi smo im potrebni i na ovakav način trebamo se upoznavati s njom, tražiti znanje iz nje, ako nam se govori. Kakva je to sretna kuća? To je kuća koja je izgrađena na bogobojaznosti, na strahu od Allaha dželle vale. To je kuća na koju se spušta Allahovo zadovoljstvo i Allahov berekat. Stoga nije nimalo čudno da svi ljudi priželjkuju da budu stanovnici takve kuće. Međutim, ukoliko je kuća sretna, onda moraju biti i posebni njeni stanovnici, ukućani te kuće. Pa zasigurno ukućani te sretne kuće i oni su dobri, čestiti Allahovi robovi.
To su robovi koji su dobročinitelji svojim roditeljima, pa uživaju dobročinstvo svoje djece. To su ukućani koji su dobročinitelji prema svojim roditeljima, pa su zaslužili da i djeca čine dobročinstvo njima. To su osobe, Allahovi robovi, koji su se upoznali sa dužnostima i obavezama prema svakom članu svoje porodice, prema bračnom drugu, suprugu ili supruzi, prema djetetu i svakome daju njegovo pravo. Zbog toga se na takvu kuću spušta Allahovo zadovoljstvo, spušta Allahov bereket. Oni nikoga ne zakidaju u njegovim pravima, jeli, i svojim obavezama prema njima. Sretni su i oni sami i usrećuju druge, i druge čini sretnim. Žive sretnim životom na dunjalku i inšallahu ta'ala živjeće sretnim životom na ahiretu. Kao što je rekao Jalla Vala u suri Nahl 97. ajetu: "Men amila salihan min zekarin au unsa, wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Onaj koji bude činio dobra djela, bio muškarac ili žena, bio muž ili žena, suprug ili supruga, a vjernik je, mi ćemo zasigurno mu dati da proživi i da živi lijepim životom. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I zasigurno ćemo ih nagraditi boljom nagradom od onih koji su zaslužili, od onih koji su zaslužili svojim djelima. Kako do ovakve kuće? Ovakvu kuću treba izgraditi, treba učvrstiti temelje, treba održavati ovakvu kuću. Dakle, govorit ćemo o sretnoj kući kroz izgradnju sretne kuće. Prilikom govora o izgradnji sretne kuće govori se, dakle, o vrijednosti, veličini islamskog braka, o vrijednostima, o veličinama, o važnostima. Da bismo nešto živjeli i ljubomorno čuvali, moramo se upoznati sa vrijednostima toga istog. Pa dakle, kako da izgradimo sretnu kuću? Treba da se upoznamo sa islamskim brakom, s njegovom važnosti, s njegovim vrlinama, odlikama, vrijednostima, kako, na koji način se dolazi do islamskog braka, odnosno kako se stupa u islamski brak. Zatim, da se upoznamo sa temeljima sretne kuće. Tu se, dakle, govori o obavezama, dužnostima, pravima svakog člana te kuće. Bio on muž ili žena, gdje se, dakle, govori o obavezama, dužnostima i pravima muža i žene. Muž ima svoje obaveze prema ženi, žena ima svoje obaveze prema mužu, odnosno jedno. Muž ima svoja prava, žena ima svoja prava u braku. Pa ćemo govoriti o tome. Zatim, dolazak novog člana u sretnu kuću, odnosno djeteta, novorođenčeta. I ono ima svoje pravo. Da bismo sutra mogli očekivati njegovo dobročinstvo, moramo lijepo od prvog dana postupati prema njemu. Činiti mu dobročinstvo. I također, jeli, na trećem mjestu govorit ćemo o odgoju djece, odnosno, jeli, kako da se dijete odgaja da bude dobro prema svojim roditeljima, odnosno da čini dobročinstvo svojim roditeljima. Zatim, ne zastaje se samo na tome, već, dakle, svaka sretna kuća treba da se opskrbljuje, mora da ima svoju opskrbu. Ne možeš, dakle, samo se oženiti, udati se i pustiti mozak na pašu. Dakle, treba učiti, treba se opskrbljivati, treba se nadograđivati u bilo koji projekat. Ovo je najveći životni projekat i najbitniji životni projekat koji mijenja čovjekov život. Stupajući u brak, mijenja se čovjekov život. I muškarca i žene. Postaju ozbiljnije osobe. I jedno i drugo preuzimaju određene odgovornosti. Dakle, njihov život se mijenja u potpunosti. Zato nam je poznato da Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam preporučuje da se uči dova onome koji se oženi, jel tako? Da se njemu i njegovoj supruzi uči dova za bereket, dakle da se i na takav način pomogne. Jer nastupa prekretnica u njegovom životu, treba dobiti Allahu dželle ve ala za njega.
Pa dakle, treba se nadograđivati imanski. Dakle, govorit ćemo kada budemo govorili o opskrbi sretne porodice, o imanskom odgoju muža, žene, djeteta. Zatim o tom fikskom odgoju, s fikske strane. Dakle, kako da pojačaš svoj iman, da budeš snažnog imana, ali isto tako na drugoj strani, da se podučiš propisima. Mnoga braća žele samo borbene dersove, da mu pukne iman gore u plafon i drži ga 2-3 dana, a ovamo na drugoj strani harame i harame čini. Nije cilj samo da činiš dobra djela, cilj je da se sačuvaš i loših djela. Kako kaže Aisha radijallahu talanha, nećete doći Allahu dželle vala s boljim djelom na sudnjem danu od ostavljanja griha. Od ostavljanja griha. Kako kaže Abu Darda radijallahu talan, ljudi se pozabave dobrim djelima, zapostave loša djela pa dođu na sudnji dan, naklate se, sakupe se loša djela nad njim i unište ga. Huzejfe radijallahu talan zato kaže, drugi su pitali poslanika alihi salatu wasalam o dobrim djelima, ja sam ga pitao o lošim djelima, o zlu, bojeći se da me ono ne stigne. Bojeći se da me ono ne stigne. Dakle, treba se podučavati i propisima. Mnogi se upuste u bračnim vodama, u probleme i onda zovu. Što nisi prvo se podučio? Što nisi prvo došao pitao kako trebam da postupim? Tetka šalje poruku, sestra šalje bratu poruku, kaže ja odo. Brat otišao na posao, ona mu poslao poruku, ja odo. Odo ja svojima. On došao u kofer ispakovan. Tako se kaže, evo tebi tvoj mobitel, evo ti ovo, evo ti ono što si mi dao za mehre, ja odo, ja ti dajem talak. Ovako kaže, ja tebi dajem talak. A vjernica, kaže, pokrivena. Takve žene, i na drugoj strani takva braća, kako će odaslati poruku i sliku Islama drugim ljudima? Ko biva oni, predstavnici Islama, na takav način predstavljaju Islam, postupaju, igraju se, nisu ni svjesni šta znači igrati se sa Allahom vjerom. To je smijavanje sa Allahom vjerom. Imali su priliku, danas ne znam, govoreći ovdje u našem podneblju, da neko, dakle, nema priliku da se poduči. U svim važnim, većim gradovima ima, dakle, mjesta gdje se govori Allahove vjeru. I na takav način se poigravati sa Allahom vjerom, postupati kako se kome ćefne, prohtije. Kaže ja odo, evo tebe, ja ti dajem talak, žena daje talak. Ima, dakle, jedna vrsta razvoda braka kada žena zahtijeva iz opravdanih razloga od muža da joj dadne razvod braka. Moraju da postoje opravdani razlozi koji kod nje stvaraju antipatiju prema njemu, zbog čega ona zapostavlja svoje obaveze prema njemu, pa zbog toga griješi prema Allahu dželle vala i prema njemu, tada, dakle, ona traži da ne bi bila grešnica i kod Allaha i da ne bi griješila prema njemu, zapostavljala svoje obaveze prema njemu, tada, dakle, ona traži razvod braka od njega. To se zove hul, sporazumni razvod braka. Ali da žena dođe, ja ti dajem talak. Dakle, to je izigravanje s vjerom. Zato, dakle, treba se odgajati i sa te fikske strane. I također sa ove odgojne strane. I također govorit ćemo o ahlaku ponašanju sretne kuće, odnosno ukućana koji žive u toj sretnoj kući. Kako da se ponašaju jedni prema drugome, babo prema djetetu, majka prema djetetu i s druge strane obratno, supružnici i također kako da se ponašamo prema komšijama. Kako da se ponašamo jeli, prema komšijama. Dakle, ovo je godišnji projekat, a? Po treće. Zato kažem, treba da živimo svojim projektom. Da živimo svojim projektom. Pa otpočinjemo, dakle, sa izgradnjom sretne kuće. Sad, večeras uz Allahu dozvolu, otpočinjemo sa izgradnjom sretne kuće, kada ćemo i jeli, nastaviti, kada to Allah dželle vale odredi, vidjet ćemo. Dakle, da bismo čuvali svoj brak i da bismo gradili sretnu kuću, da bismo gradili uspješan brak, moramo biti svjesni njegove vrijednosti, njegove važnosti, njegove veličine. Kada se čovjek upozna sa svim tim vrijednostima, važnostima nečega, zasigurno to će ga ponukati, podstaknuti da to ostvari, postigne i kada ga postigne da to ljubomorno čuva. Pa brojne su kroz šerijatske tekstove, Kur'an i hadis, brojne su vrijednosti, odlike, važnosti, nazovite kako hoćete, islamskog braka. Prije svega,
Prije svega, Allah dželle vala sve što je stvorio, sve što je stvorio na dunjalku, stvorio je u paru. Stvorio je u paru, da živi u paru. Sve što je Allah dželle vala stvorio na dunjalku, stvorio je da živi u paru. Dakle, život u paru, da kažem muško i žensko, je od Allahovih zakonitosti na zemlji. Onaj koji ne živi, muško ne živi sa ženskom kako treba, žensko ne živi s muškom kako treba, taj remeti Allahove zakonitosti na zemlji. Čini nered na zemlji. Allah dželle vala kaže u suri Dharijat: وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ, od svega. Dakle, ovdje je došlo šej'in, neodređeno. Kada dođe također u potvrdnoj rečenici, neodređena riječ, došlo je šej'in, onda ima sveobuhvatno značenje. I od svega. Ama baš svega što postoji na dunjaluku, halakna, mi smo stvorili zeuđen, par. Za par se kaže, dakle, bezvađ ili zeuđan ili zeuđen, dakle, kako je došlo u ovom, jeli, sada je došlo u akuzativ. Mi smo stvorili par. La'allakum tadhakkarun, da biste vi uzeli pouku, da biste vi o tome razmislili. Dakle, sve što je Allah stvorio, stvorio je u par. Stvorio je da živi jedno pored drugog, da bi jedno drugo nadopunjavali. Nema savršenstva osim kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah je jedini savršen, sve drugo je manjkavo. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio mnogo šta da jedno drugo nadopunjuje. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala od svega stvorio muško i žensko, stvorio par da jedno drugo nadopunjuje i da jedno uz drugo se smiruje. Pa nekoliko primjera. A u Kur'anu imate mnoštvo. Allah subhanahu wa ta'ala je dakle od rastinja, makoliko ono bilo raznovrsno, od bilja stvorio par. Muško, žensko, zna se dakle. Muški plod, ženski plod. Makoliko bilo rastinja, od svake vrste rastinja Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je par. Pa kaže: وَمِنْ كُلِّ ثَمَرَاتِ جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ. Od svakog ploda mi smo dali par, muško i žensko. Kaže: وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. I Allah subhanahu wa ta'ala spušta sa nebesa zemlju, spušta sa nebesa vodu. فَأَخْرَجْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْ نَبَاتٍ شَتَّى. Pa s tom vodom ili s pomoću te vode, putem te vode, Allah subhanahu wa ta'ala iz raznovrsnog bilja izvodi parove. Stoku, životinje stvorio je u paru, muško-žensko, kaže dželle vala: وَمِنَ الْأَنْعَامِ أَزْوَاجًا. I od stoke, od životinja, mi smo stvorili par. Poznato je Nuhu alejhi salatu vesselam, jel tako, kada je bio potop, pa je Allah subhanahu wa ta'ala naredio da od svake vrste, životinske vrste uzme po par. Pa kaže: kulna, mi smo rekli: ihmel fiha min kullin zawjayn ithnayn. Između svake vrste ili od svake vrste uzmi po par. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i čovjeka u paru. Insansku, ljudsku vrstu stvorio je u paru, tako da postoji muško i žensko i da žive muško u žensko, ne muško pored ženska. Da živi muž sa ženom i žena sa mužem. Da muškarac živi dakle sa ženom. Pa kaže: وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. Suri Najm. I on, Allah subhanahu wa ta'ala, stvorio par, muškarca i ženu. وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ ثُمَّ جَعَلَكُمْ أَزْوَاجًا. Allah vas je stvorio od zemlje. Prvo spominje osnovu čovjeka. Prvog čovjeka, Allah subhanahu wa ta'ala, Adama alaihi salatu sam stvorio od zemlje. Zatim se ta osnova promijenila i Allah spominje dalje u ajetu: zatim vas stvaramo od kapljice sjemena. Nakon Adama alaihi salatu sam, koji je stvoren od zemlje, njegova žena stvorena od njegovog lijevog rebra, Hava, zatim nakon toga ljudski rod nastaje od kapljice sjemena. Ljudi se rađaju, muško i žensko, od kapljice sjemena. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala: ثُمَّ جَعَلَكُمْ أَزْوَاجًا. I dakle, čini vas u parovima. Čini vas u parovima. Pa dakle, brate i sestro, trebamo živjeti u paru. Muško treba živjeti sa ženskim, odnosno treba stupati u brak. Treba stupati u brak. Ne trebamo se dakle
protiviti, suprotstavljati ovim Allahovim zakonitostima. Allah sve što je stvorio, stvorio je da živi u paru. Zato Omer radijallahu ta'ala šta kaže? Onaj koji izbjegava brak, izbjegava samo zbog ovog dvoga, nema trećeg. Onaj koji se ne ženi, ne ženi se zbog ovoga dvoga. Ili zbog toga što je ađiz. Ovdje Omer radijallahu ta'ala misli na onoga koji ne može da ima spolni odnos. Ili kaže razvrat, bavi se razvratom, pa mu zbog toga ne treba žena. Omer nema treće solucije da ispomije. A na ramenu je štap. Kaže, ljudi ne stupaju u brak samo zbog ove situacije. Ove dvije. Ili kaže, ne može da ima spolni odnos, ili kaže, bavi se razvratom. Nema. Zato kaže, Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala, šta je rekao, plemeniti ashab, kada mi od života ne bi ostalo više od 10 dana, kada bi znao da će za 10 dana umrijeti, a neoženjen sam, ja bih se oženio kako ne bi sreo Allaha dželle veala neoženjen. Jer Allah dao da sve na dunjalku živi u paru. To je Allahov zakon. To je Allahov sunnet. Pa kaže Abdullah ibn Mas'ud, kada od mog života ne bi ostalo više od 10 dana, ja bih se oženio. Kako ne bih sreo Allaha subhanahu wa ta'ala neoženjen. Zatim, brak je sunnet, ali dakle ne samo sunnet u jeli onom fikskom terminu, već stalna praksa poslanika i vjerovjesnika najboljih ljudi. Brak je stalna praksa vjerovjesnika, poslanika, najboljih ljudi. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, obraćajući se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ayet direktno objavljen njemu, kaže: "Walaqad arsalna rusulan min qablika waj'alna lahum azwajan wa dhurriyyah." Mi smo i prije tebe, o Muhammede, objavljivali, slali poslanike i davali smo im žene i potomstvo. Dali smo da imaju žene i potomstvo. Dali smo da budu oženjeni i da imaju potomstvo. Poznat vam je slučaj da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam ukorio svoje ashabe. Ashabi, posebna generacija. Međutim, ukoliko se ogluše o sunnet Allahov poslanika alaihi wa sallam, o praksu, zaslužuju i oni da od Allahov poslanika alaihi wa sallam budu ukoreni. Pa je ukorio. Kada je saznao da pojedini od njih s ciljem čega? Posvećivanja ibadetu. Neće da stupaju u brak. S ciljem posvećivanja ibadetu, da se posvete, da jedan stalno noću klanja, da drugi svaki dan posti, ukorio ih je. Pa je rekao, kako jeli prenosi Enes ibn Malik radijallahu ta'ala, poznat vam je duži hadis, da su trojica ashaba došli i pitali supruge Allahovog poslanika alejhi salatu o njegovom ibadetu unutar njegovih kuća. Vidjeli su ga na polju, šta čini od ibadeta. Pa čim su vidjeli, i oni su to radili. Međutim, šta to radi unutra? Unutar svojih kuća, soba, nisu znali, pa su došli i upitali supruge Allahovog poslanika, alihi salacom, iza zastora. Pa kada su bili obaviješteni, ovaj hadis ima mnogo citata. U jednom od citata se spominje da su rekli Allahovom poslaniku su oprošteni grijesi, sallallahu alihi salacom, oprošteni su mu grijesi, pa zbog toga on ne čini mnogo ibadeta. To je za nas malo. Kada bismo se mi ograničili na to što on radi, to bi bilo za nas malo. Njemu je oprošteno, nama nije oprošteno. Dakle, jasno se u citatu kaže da su oni to smatrali mali. Dakle, nisu toliko vrednovali. Pa jedan od njih rekao, ja neću od večeras nijednu noć spavati, samo ću klanjati. Drugi je rekao, ja neću ništa jesti. Tokom dana, od sutra, stalno ću postiti. Treći je rekao, ja se neću približavati ženama. Odnosno, neću se ženiti, posvetiću se ibadetu. Pa Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kada je čuo za njihove riječi, ispeo se, sazvao sve i kaže, šta govore ljudi, govore tako i tako, doista ja se od svih vas najviše bojim Allaha. Ja ga najbolje poznajem, ali ja ispavam i klanjam. Ja i postim i jedem. I ja se ženim ženama, fe men ragibe an sunneti fe lejse minni. Onaj ko se okrene od moga sunneta,
Onaj koji nije zadovoljan mojim sunnetom, taj i nije od mene. Taj nije od mene, misli se dakle, jeli od mojih istinskih sljedbenika, makako on, dakle, prizivao i prizivao. Zbog toga, islamski učenjaci preporučuju i onome koji kada se ženi, da ima, dakle, nijet slijedjenja sunneta Allahov poslanika alihi sallam. Mimo, dakle, onih ostalih nijetova koje traži sa svojom ženitvom i, dakle, ona sa udajom, da također ima i nijet slijedjenja sunneta Muhammeda sallallahu alihi sallam i prethodnih poslanika i vjerovjesnika. Islamski brak je pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne samo, dakle, da zadovoljiš svoje potrebe, već je, dakle, u tome i pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Tražite kur'anske ajete koji govore o ženitbi, vidjet ćete da svi kur'anski ajeti su došli u imperativu. Svi kur'anski ajeti koji govore o ženitbi, ženite se, udavajte se, ženite, udavajte, došli su u imperativu. Pa neki od njih. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nisa, fankihu, ženite. Na tabelekom minan nisa. Ženite žene koje su vam drage. Dakle, naredba. Ženite žene koje su vam drage. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nur, وَاَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ. Udavajte, ne udate. I ženite, ne oženjeni. Dakle, opet u naredbi. Udavajte, ne udate. I ženite, ne oženjeni. Svoje čestite robove i robinje. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala kaže, obratio nam se Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nama mladićima. Zašto mladićima? Zato što mladići imaju veću potrebu za drugim spolom, za ženom, pa kaže, ja mašar šabab, meni stata minkumul ba'ete feljete za uveć. O skupino mladića koje od vas u mogućnosti da snosi troškove bračnog života, da ne pati ni sebe ni drugu stranu, neka se ženi. Neka se ženi. Naredba. Zbog čega je jedna strana islamskih učenjaka zauzela stav, poput Zahirijske pravne škole, Ibn Hazma i prije njega Ebu Dauda, Zahirija i pojedinih i Šafijske pravne škole, dakle, bilo još učenjaka koji su zauzeli stav da je obaveza se ženiti. Da je vađib se oženiti. Većina islamskih učenjaka je na stavu da je sunnet. A ima i učenjaka koji pojašnjavaju, dakle, da je nekada vađib, odnosno fard. Da je u osnovi sunnet. U osnovi je sunnet. Zna biti vađib, ali Boga mi zna biti haram. Zna biti sunnet, mubah, dozvoljen, a zna biti i pokuđen. I većina propisa može da, dakle, ima da se nalazi ovih pet situacija. Pa tako i brak, stupanje u brak. Kao što isto tako razvod braka. Nekada zna biti obaveza. U većini slučajeva haram ili pokuđan. Nekada zna biti sunnet. Lijepo, preporučeno. Kada žena traži, kao što je malo bio spomenuo. Kada žena traži iz opravdanih razloga, lijepo je da joj se odazove i da joj da talak. Zna biti haram. U osnovi je pokuđan, jeli i slično. Isto tako, dakle, stupanje u brak, osnov je sunnet, ali, dakle, zna biti haram da čovjek stupa u brak, ne može da izdržava ni sebe, pa kamoli ženu i porodicu. I nema potrebe za ženom ili još više ne može, dakle, nema potrebe nikako, ne može da ima spolni odnos. Kažu islamski učenjaci, ukoliko prešuti, ne kaže ženi, a ne može imati spolni odnos. Prešuti neku svoju mahanu, koja je itekako bitna, zbog koju poslije će žena tražiti razvod braka, ne može da izdržava ženu, haramu se ženiti. Osim ako je žena zadovoljna takvim njegovim stanjem. Ako je žena zadovoljna, ne znam, on ko sebe ima neku drugu odliku, ne znam, možda je čovjek učen, pa žena želi da živi s njim, samo da se poduči od njega. Nema ni ona potrebe za odnosom. Ili, ne znam, ona ima i metka i slično. Dakle, tada u tom slučaju. Ali, dakle, ako nije ovakav slučaj, ako žena očekuje od njega da je on izdržava, da je on obskrbi, da je obezbijedi stan, odjeću, obuću, ono, dakle, što treba svaki muž da obezbijedi svojoj ženi i računa od njega da će imati djecu, normalno očekuje,
Dakle, on to sve prešuti i kaže imam el-Kurtubi u svome tefsiru da je takvom se haram ženiti. Kao što kažu na drugoj strani da ona žena koja neće da bude poslušna mužu da joj se haram davati. Ona koja žena neće nikoga da bude poslušna. Poznam da. Nikoga ne sluša, kažu učenjaci da joj se haram davati. I slično. Dakle, uglavnom, hoću da kažem da većina tekstova o ženi bi je došla u naredbi. Ali u najmanju ruku, ako je i sunnet, onda je dakle u tome zasigurno pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. I zasigurno budemo li gradili sretan islamski brak, taj brak će cvjetati u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Odvijati se u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukoliko vjernik se oženi sa vjernicom, očekivati od njih samo dobro. Očekivati je on svoju pokornost koju je imao da popravi sa njenom pokornosti. Ona koju je imala svoju pokornost prema Allahu subhanahu wa ta'ala da pojača s njegovom pokornosti. Zbog toga, jeli mnogo se toga ispominje u hadisima Allahov poslanika alihi salatu osam. Pa kaže Allahov poslanika alihi salatu osam kako nam prenosi Anas radijallahu ta'ala, kaže من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه. Koga Allah obskrbi sa dobrom, čestitom, poslušnom ženom, vjernicom, Allah mu je potpunio pola njegove vjere. Allah mu je dao pola vjere. Sa dobrom, čestitom, poslušnom, pokornom ženom, vjernicom, Allah mu je dao pola vjere. Neka se pobrine za ostalu polovicu. Neka se boji Allaha subhanahu wa ta'ala u ostaloj polovici. Pa vam je također poznat hadis Ebu Hurajre radijallahu ta'ala u kojem se spominje da se sa čestitom ženom vjernicom može zadobiti Allahova milost i sa čestitim mužem vjernikom može zadobiti Allahova milost. Stoji u hadisu, Allah se smilovao čovjeku koji ustane noću pa klanja i probudi svoju ženu. Ukoliko ona odbije da ustane, popršće je vodom po licu. Uglavnom, dakle, probudi je da i ona klanja noćni namaz. I Allah se smilovao ženi, dalje stoji u hadisu, koja ustane noću da klanja, pa probudi svoga muža, mi kofu vode trebamo, kantu vode salimo. Ha šta mi uradi od jastoka, vjeru? Ora sutra na pranje. E Allah se smilovao ženi koja ustane noću da klanja i probudi svoga muža, pa ako odbije, poprće ga vodom po licu. Čak se spominje da je žena nešto najvrijednije na dunjalku. Kažu ashabi radijallahu anhu, kako prenosi nam Sauban radijallahu ta'ala, kada bismo znali koji je to imetak na dunjalku najbolji, pa da ga gomilamo, skupljamo. Šta je to najvrijednije? Koji je to imetak najvrijedniji? Pa da ga gomilamo. Pa čuši te riječi, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže efdaluhu, najbolji imetak je lisanun zakirun, jezik koji mnogo spominje Allah. To da gomilaš, da imaš jezik koji mnogo spominje Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalbun shakirun, i srce koje je zahvalno Allahu. Nakon toga kaže i žena vjernica koja ga pomaže u njegovoj vjeri. To je najbolje. Da čovjek ima jezik koji mnogo spominje Allah subhanahu wa ta'ala, srce koje je zahvalno Allahu subhanahu wa ta'ala i dobru, čestitu ženu vjernicu koja ga pomaže u njegovoj vjeri. Čak imam el-Kurtubi rahimahullahu ta'ala u svome tefsiru kod riječi Allaha subhanahu wa ta'ala Rabbena atina fid dunja hasen. To se prevodi gospodaru podari nam na dunjaluku dobro, a fil ahireti hasen, i na ahiretu dobro. Kaže imam el-Kurtubi kod ovih prvih riječi gospodaru podari nam na dunjalku dobro, kaže čestitu ženu vjernicu. Misli se ovdje u dovi Rabbena atina fid dunja hasene. Pod ovom riječju hasene misli se dakle na ženu vjernicu, čestitu ženu vjernicu. Čak Ebu Suleiman Darani rahimahullahu ta'ala, veliki islamski učenjak i pobožnjak, kaže čestita žena vjernica nije samo od dunjalka, već je ona tebi i od ahireta, jer te postiče na ahiret. Pomažete u tvome ahiretu. Zato dakle, stupanje u islamski brak, građenje
islamskog braka, sretnog islamskog braka je pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Put do najboljeg imetka, put da još na dunjaluku osjetiš ahiret. Zato dakle nemoj da sebi uskraćuješ sve ove blagodati. Islamskim brakom čuva se čast i čednost, a to je dakle nešto posebno kod čovjeka i trebalo bi da bude. Ma kako vremena prolazila, nažalost danas mnogo ljudi ne mare za obrazom. Iako dakle sve što se izgubi može se vratiti, ali obraz nikad. Sve što se izgubi može se povratiti, ali čast nikad. Međutim, danas ljudi, većina ljudi ne mari. Vjernik ne smije da bude takav, ne smije da bude sa većinom. Treba da vodi računa o svojoj časti i svojoj čednosti, muškarac ili žena bilo. Islamski brak jeste ono što će mu pomoći da sačuva svoju čast, svoju čednost, svoj spolni organ i svoj pogled. Pa se prenosi u hadisu kod imama Muslima od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike vidio neku ženu na putu, pa se vratio u kući i vratio se do svoje supruge Zainab radijallahu anha, s kojom je imao odnos nakon toga, i nakon toga izašao svojim ashabima i rekao: o ljudi, o moji ashabi, doista žena kada dolazi, dolazi u šejtanskom liku. Kad ti prilazi, kad odlazi, odlazi u šejtanskom liku. Pa ukoliko neko od vas nešto osjeti u sebi kada vidi ženu, neka ode svojoj porodici, neka ode svojoj supruzi i neka ispuni svoju potrebu. To će odbiti od njega ono dakle što je osjetio u sebi. Dakle, nešto koliko čovjek pomisli. Vidješ i dakle drugu ženu. Dakle, neko ko nema žene, ko živi godinama i godinama neoženjen, bojat se da ne dovede u pitanje svoju čast. A vjera je došla, kao što nam je poznato, jeli, sa branjenjem časti, da odbrani pet stvari. Šerijat dolazi da odbrani, jeli, pet bitnih, jeli, stvari kod svakog čovjeka, između ostalog, to je čast. Dakle, time čovjek čuva svoj pogled, svoj spolni organ također. Kao što stoji u ovom hadisu, malo prije spomenutom hadisu Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, o skupinu mladića koji od vas su mogućnosti da snosi troškove bračnog života, neka se ženi. Dalje stoji u hadisu, jer će mu to pomoći u obaranju pogleda i čuvanju stidnog mjesta, spolnog organa. Neka se ženi, to će mu pomoći u obaranju pogleda i čuvanju stidnog mjesta. Dakle, ne samo što će sačuvati svoju čast, sačuvati svoju čednost, sačuvati se grijeha, također bit će nagrađen za to. Pa vam je dobro poznat hadis Ebu Zerra radijallahu ta'ala, u kojem poduži hadis. Došli su siromašni ashabi, spominje se da su došli siromašni ashabi Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam i požalili se. I kažu: ovi koji imaju imetka otišli sa svojim nagradama ispred nas, ne možemo ih nikako stići. Oni klanjaju kao što mi klanjamo, oni poste kao što mi postimo, ali imaju imetka, njega odjeljuju. Mi nemamo što odjeliti, mi siromasi. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: što možete? Zar nije svaki tesbih sadaka? Subhanallah, sadaka. Zar nije svaki tahmid sadaka? Alhamdulillah, riječi alhamdulillah, sadaka. Allahu ekber, sadaka. La ilaha illallah, sadaka. Tražim da se čini dobra djela, ostavi loša djela, sadaka. I spominje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da bi rekao: wa fi budai ahadikum sadaka. I da neko od vas sa svojom suprugom ima odnos, tome sadaka. Kažu ashabi: za čovjek da svoje prohtjeve zadovoljava i opet da bude za to nagrađen? Kaže: a šta mislite, da svoje prohtjeve zadovolji na haram način, da bi bio kažnjen za to? Da svoje prohtjeve, strasti zadovolji na zabranjen haram način, da li bi imao grijeh kod Allaha, da li bi bio kažnjen? Kaže: bi. E isto tako, kada zadovolji na halal način, na dozvoljen način, za to će imati nagradu. Islamski brak je put do smirenog, spokojnog, sretnog života. Pa najveća sreća muškarcu treba da bude njegova žena i ženi njen muž. Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je brak jedan od njegovih ajeta. Nešto što bi nam trebalo otvoriti oči, da se zapitamo o svome braku. Allah to spominje kao ajet. Ne kaže Allah za sve daj ajet.
poput muđize. Za muđiza Allah dželovala kaže da su ajeti. Dakle, znamenje, dokaz, nešto posebno, nešto veliko. Pa kaže dželovala u suri Rum, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Od Allahovih ajeta jeste i to što vam od vaše vrste za vas stvara žene. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, da biste se smirili uz nju. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, između vas uspostavlja ljubav, daje da osjećate jedno prema drugome, ljubav i samilost. Doista su u tome jeli, jasni dokazi za narod koji želi da razmišlja. Dakle, onaj koji želi da se smiri, neka ne troši apaurine i ostalo. Ne zna da se ženi. Apaurin, islamski brak koji se zove. Neka se ženi sa ženom koju mnogo voli, kako je došlo u hadisu, tezevvađu el-velude el-vedude. Ženite se sa ženama koje mnogo volite i koje mnogo rađaju. Pa ćete se smiriti, pa ćete se smiriti uz takve žene i Allah dželle veala će dati jeli, samilost i ljubav među vama. Također došlo je, vama dobro poznato u hadisu, u jednom od citata stoji tri stvari, a u drugom citatu stoji četiri stvari. Jer četiri su stvari od sreće čovjeka, ili četiri stvari usrećuju čovjeka. Došlo je u hadisu, pa na prvo mjesto se spominje el mar'atu salihan, dobra, čestita žena. Čestita žena. Jer. Zatim, prostrana kuća, dobar komšija i lijepo prevozno sredstvo. Ima dobro, lijepo prevozno sredstvo. Kaže se u hadisu, u drugom citatu ne spominje se komšija, jel gdje se spominje tri stvari, ne spominje se komšija. U ovom hadisu četiri stvari usrećuju čovjeka, dobra, čestita, lijepa, poslušna žena, prostran stan, velik stan, lijepo auto i dobar komšija. I na drugoj strani četiri stvari unesrećuju čovjeka. Unazaduju čovjeka. I na prvom mjestu loša žena. Na prvom mjestu loša žena i komšija. Dakle, čuli ste kako do sreće i sretnog života. Još, islamski brak je put do obskrbe. Put do obskrbe. Mnogi zaziru da stupaju u brak, kažu pa nisam još skupio, nemam još u šteku toliko i toliko. Nemam auto, nemam stan. A iz druge strane, tetke, jel tako, čim dođu, ne gledaju, jeli, ne pitaju kakve je vjere i kakvog je morala, šta kažu komšije za njega, babo se nije raspitao, već babo se raspituje onaj sinko, može li kako kartica da vidimo, kreditna kartica kako ima na računu. Gdje radiš? Jesi zaposlen, trajno, osiguranje i ostalo. Nažalost, danas parametri se promijenili. Islamski brak je put do opskrbe. I svaki, dakle, koji je stupio u brak, vidio je da njegov život se u mnogim segmentima promijenio, pa čak i u ovome. Da prije svakako živio, međutim, dakle, stupajući brak da mu je Allah povećao opskrbu. Kako da ne? Kad on dolazi sa svojom opskrbom, ona dolazi sa svojom opskrbom. I zajedno jedu tu opskrbu. Zajedno jedu tu nafaku. Svako živo biće, određeno mu je opskrba. Svako živo. Kad umre, gotovo je, nema više opskrbe. Nafaka mu istekla, iscurila. Ali dok je živ, neka se ne boji da neće imati. Imaće, jer je Allah dželovala svakome odredio. Čak stoji u hadisima da opskrba ide za čovjekom brže nego što je smrt za njim. Brže opskrba traga čovjeka nego što ga traga njegova smrt. Dakle, zasigurno opskrba će ti doći. Pa ukoliko ti dođeš sa svojom i ona dođe sa svojom, ne sikiraj se, ne brini se. A kaže Allah dželovala prije svega, u suri Nur 32. ajetu, malo prije bio dijelom spomenut, وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. Dakle, i ženite neoženjene, udavajte, neudate od svojih robova i robkinja, odnosno sluga i sluškinja. Kako su oni imaju, oni što imaju, nemaju. Zašto se oni sad ovdje spominju? I spominje se braku, dajte im, pa sluge, pa nemaju ništa. Ja vjerujem
da svaki od naših šebaba, mladića ima više nego taj sluga. Nego taj rob. Nema šta da zazireš. Znaj da ćeš se pokajat kad se oženiš. Što se nisi prije oženio. Niko se nije drugačije pokajao. Niko se nije drugačije pokajao. Pokajao se jedino što se nije prije oženio. Ali što se oženio, da se kaje zbog toga ne. Samo dakle što se nije prije oženio. Pa se ovdje spominju sluge, robovi, udajte ih. Kaže Allah dželle ve ala dalje, in yekunu fukara, ako oni budu fukare, siromasi, nemaju ništa, nisu ništa od svojih gazdi dobili, od svojih vlasnika, yugnihimu Allahu min fadlihi, wallahu wasi'un alim. Allah će im dati imetka, Allah će ih obskrbiti, Allah će ih obogatiti, ovdje spominje gina, imetak, bogatstvo i svoje dobrote. I svoje dobrote. Jeste još? Došlo je u hadisu. Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da je rekao Allahu poslanika alihi salatu wasalam, salatetun haqqun ala Allahi aunahum. Tri su kategorije ljudi za koje se Allah obavezao da će ih pomoći. Allahovo pravo ili Allahova obaveza je da ih pomogne. Pa kaže el muđahidu fi sabilillah, muđahid koji se bori na Allahovom putu, wal mukatibu alladhi yuridu al-ada. Spominje se rob koji, dakle nema toga više u našem vremenu, koji je bio kod svoga vlasnika i potpisao je kada će biti slobodan od njega. Koliko dakle da mu isplati, da se otkupi, pa zarađuje, zarađuje i platimo, zarađuje, zarađuje i platimo. Dakle, onaj koji se potpisao, rob koji se dogovorio sa svojim vlasnikom, jeli, a rob je čestit i želi što prije da se oslobodi, Allah će ga pomoći. Allah će ga obskrbiti, Allah će mu dati i na kraju za nas. وَنَاكِهُ أَلَّذِي يُرِيدُ الْإِفَافِ. I onaj koji želi da stupi u brak, koji se ženi kako bi sačuvao svoju čednost. Onaj koji straha, upašće u haram, a obaveza je čuvati se od harama, pa je onda i obaveza se ženiti. Dakle, onaj koji se boji da će upasti u haram, da će počiniti nemoral, da će nekoga obeščastiti, ukaljati nečiju čast i na takav način, obaveza mu je da bježi od toga i stoga mu je obaveza da se ženi. Stoga mu je obaveza da se ženi, neka se ne boji, Allah će ga pomoći. To kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. I mnoge druge odlike vrijednosti, jeli, koje se spominju u šerijatskim tekstovima braka. Staćemo ovdje, inshallah ta'ala, donekle nam je dovoljno. Živite s ovom temom. Pa ako neko bude da se oženi, do sljedećeg puta kad dođem, nije problem. Nije problem. Inshallah ta'ala, dakle, dalje govorit ćemo o osobinama, kada se čovjek donekle upozna koliko je vrijedno i koliko je potreba živiti u braku, živiti, jeli, u paru, u braku, na islamski ispravan način, onda dakle odlučuje se i traži osobu. Kakve treba da ima osobine žena koja treba da se uda, kakve osobine treba da ima muškarac koje sestra traži, o tome ćemo, ako Bog da, donekle, koliko uredimo, ali je to dakle široka, široka tema govoriti, inshallah, sljedeći put.